Prije 30 godina, 22. aprila, nestali su prvi Srbi u Sarajevu, osmorica pripadnika Jugoslovenske narodne armije. Porodice nestalih, udruženja i institucije danas su se poklonili kako njihovim, tako i sjenima, blizu 800 nestalih Srba iz Sarajeva i ove regije, od kojih se za još 229 traga. Presuda u predmetu Dragan Vikić i drugi za ratni zločin u Velikom parku, gdje je pogubljeno 8 zarobljenih pripadnika tadašnje JNA, zakazana je za 21. april, dan uoči 30. godišnjice od njihovog nestanka. Porodice od suda BiH pravdu ne očekuju. Ja mislim da će se osloboditi. To će naša nagrada biti ovim porodicama što 30 godina tražimo tijela. Zarobljavanje i ubistvo osmorice Srba u sudskim aktima, označene kao grupa transporter, početak je Golgote tokom koje je nestalo blizu 800 Srba u Sarajevu. Tražim oca Jovo Krunića koji je nestao u Buča potoku. Majka mi je bila u ropstvu, kod njih lično, to je sve Alina vojska radila. Od 2008. kada je proces traženja dodijeljen Institutu za nestale i BiH tužilaštvu, samo je 9 Srba identifikovano. A samo u spomen kosturnici u Miljevićima posmrtni ostaci pohranjeni u 136 kovčega. Ovim tempom mi za 200 godina nećemo identifikovati te lica. Koji je razlog, ja stvarno ne znam. Porazna je činjenica da ni nakon 30 godina sudstvo i tužilaštvo u procesima osumnjičenih za ratne zločine, za odvod Srba iz Sarajeva, nisu došli do jedne informacije gdje se jedno tijelo nalazilo. Nakon dvogodišnjih opstrukcija Međunarodne komisije za nestale kao suosnivača, konačno su stvoreni uslovi za reformu nadzornog i upravnog odbora Instituta za nestale BiH. No ni to ne znači da će proces reforme biti lak, kao ni proces traženja i identifikacije 1652 lica srpske nacionalnosti, koja su i dalje na spisku nestalih.